U toku je realizacija trećeg ciklusa programa Moja prva plata. Završeno je prijavljivanje poslodavaca. U okrugu se prijavilo 237 različitih poslodavaca koji su iskazali potrebe za angažovanje 407 mladih na 323 pozicije, kaže organizator programa zapošljavanja filijale Nacionalne službe u Pirotu, Miljan Jonić. U prethodne dve godine raste zainteresovanost poslodavaca za ovaj program, kaže Jonić. Upoređujući ovaj ciklus, a prethodna dva ciklusa, možemo da govorimo o velikom interesovanju poslodavaca, zato što ću navesti primjere da je prošle godine bilo 111 poslodavaca koji su zaključili ugovore sa 159 lica, a tokom 2020. godine, odnosno po prvom pozivu, je bilo 115 poslodavaca koji su zaključili ugovore sa 162 lica. Znači, možemo da govorimo da je skoro duplo više u odnosu na prethodna dva ciklusa broj poslodavaca koji je uzeo aktivno učešće i oglasio slobodne pozicije. Prema rečima Zorana Martinovića, direktora Nacionalne službe za zapošljavanje Srbije, zainteresovanost mladih da na ovaj način dođu do prvog zaposlenja je izvan očekivanja. Zaista smo zadovoljni interesovanjem mladih ljudi koji žele da apliciraju za program Moja prva plata, kao što smo zadovoljni i interesovanjem poslodavaca koji su u prethodnoj fazi iskazali potrebu za preko 24.000 lica. Mi ćemo moći da uključimo 10.000. Do ovog trenutka se prijavilo preko 14.000 mladih ljudi, ali negde oko 10.000 je, da kažemo tako, ispravno u ovom trenutku i zato je ovo prilika da svi oni koji još uvek nisu konkretizovali svoje zahteve da to učine do 31. oktobra, do kada je rok za prijavljivanje mladih ljudi. Najzainteresovaniji za učešće u programu su mladi sa srednjom stručnom spremom. Uglavnom su to pozicije administrativni radnik, knjigovođe, radnici u finansijama, ali mašin bravari, elektrotehničari, zavarivači, socijalni radnici, lekari, medicinske sestre. Dakle, ima širok krug zaista zanimanja i profila koje poslodavci traže i samim tim to je velika šansa i za mlade ljude koji mogu da konkurišu na konkretna radna mesta. Sve oglašene pozicije dostupne su na portalu mojaprvaplata.gov.rs. Onima koji budu odabrani tokom 9 meseci programa obezbeđena je novčana naknada u iznosu od 25.000, odnosno 30.000 dinara u zavisnosti od stepena stručne spreme uz doprinose za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Prijavljivanje mladih je do 31. oktobra. U novembru će poslodavci iz privatnog od 1. do 15. novembra i javnog sektora od 15. do kraja novembra izabrati kandidate. Potom sledi potpisivanje trojnih ugovora između izabranih kandidata poslodavaca i Nacionalne službe za zapošljavanje.